U domu za starija lica Prijedori ističu da im je na prvom mjestu zadovoljstvo njihovih korisnika. Nastaju naprijediti nivo svojih usluga i omogućiti im što udobniji smještaj u ovoj ustanovi, jer se većina penzionera, kako kažu, tu i osjeća kao kod svoje kuće. Što se tiče osoblja ne može drugačije. Oni što nam treba, usluže nas, daju nam, pomognu nam. Dobri su i medicinari, donesu u noći nas, obiđu, pitaju kako si i tako. Osoblje tako prijatno, ljubazno, ovo ovdje sve to nema tu šta da kažem. Da je turbulentan period i za njih, nadaju se radnici doma. Problem dugovanja neisplaćenih plata i mjesečnog prevoza je trenutno riješen, a nadaju se da će se redovno izmirivati sve obaveze prema zaposlenima. Mi smo sad prezadovoljni, s obzirom da je došlo do promjene rukovodstva, dobili smo novu direktoricu, sad to sve ide nekako na bolje. Zadovoljni smo sad, za sad smo zadovoljni. Problemi u domu za starija lica bili su veliki, ističu u upravi. Radilo se o zaostacima 4 plate i 35 mjesečnih prevoza, te dugovanjima prema dobavljačima. Uz pomoć Vlade Republike Srpske i Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite, dio toga je riješen, a na prvom mjestu je da su korisnici i radnici zadovoljni. Radnici su zadovoljni. Zadovoljni su prvenstveno zbog toga što su uvidjeli da nisu sami i da iza nas stoji Vlada Republike Srpske i resorno ministarstvo. Znači, radnici ni u jednom momentu nisu bili baš prepušteni sami sebi. Znači, radnici su zadovoljni, a korisnici su također osjetili tu promjenu i mislim da je i povećano zadovoljstvo korisnika naših. Iz ove ustanove dodaju da će i sva ostala dugovanja u narednom periodu pokušati da riješe, a moraju razmišljati o nekim intervencijama u samom objektu koji je izgrađen prije više od 2 decenije. Prioritet nam je da poboljšamo uslove stanovanja i boravka u našem domu i radimo upravo na tome, jer ovaj dom je star preko 20 godina i prilično su dotrajale instalacije, vodovoda, kanalizacije i sve ostale, tako da mi sad radimo trenutno na sanaciji svih tih instalacija i poboljšavamo uslove stanovanja korisnika. Dom za starija lica ima 170 korisnika i 74 radnika.